Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Odeljenja za borbu protiv visokotehnološkog kriminala u saradnji sa posebnim Odeljenjem za borbu protiv visokotehnološkog kriminala Višeg javnog tužilaštva u Beogradu uhapsili su 6 osoba iz Šida i jednu iz Beograda zbog postojanja osnova sumnje da su izvršile krivično delo neovlašćena upotreba tuđeg poslovnog imena i druge posebne oznake robe ili usluga. Uhapšeni DD 1998. godište iz Beograda se sumnjiči da je organizovao šestoricu uhapšenih iz Šida da za novčanu naknadu, dovodeći u zabludu oštećene da učestvuju u nagradnoj igri poznatih brendova na društvenoj mreži Facebook, prikupljaju lične podatke građana. Osumnjičeni TM 98. godište, PV 72. BN 2000. ŽB 97. GA 1993. i PS 1997. svi iz Šida se terete da su u dužem vremenskom periodu na društvenoj mreži Facebook objavljivali lažne nagradne igre poznatih privrednih društava i brendova. Oni su, kako se sumnja, služeći se lažnim nagradnim igrama poznatih privrednih društava ili brendova, od učesnika tražili da im dostave fotografije ili skenirani lični dokument, uglavnom lične karte ili pasoše, na kojima se vide njihove fotografije, adrese, brojevi telefona i drugi lični podaci u cilju dalje zloupotrebe ličnih podataka. Sumnja se da su na ovaj način neovlašćeno pribavili fotografije ličnih dokumenata od više hiljada građana. Policija je prilikom pretresa stanova i drugih prostorija koje su osumnjičeni koristili pronašla i oduzela informatičku opremu koja je korišćena za izvršenje krivičnog dela, dva automobila marke BMW i 7.620 evra. Osumnjičeni su uz krivičnu prijavu privedeni nadležnom tužilaštvu.